Dani Srpske u Srbiji održavaju se i u Novom Sadu. Direktor predstavništva Republike Srpske, Mlađan Cicović, poručio je da se posebnim programom Srpska želi odužiti ovom gradu, koji je najbolje prihvatio ovu manifestaciju, koja će, kako najavljuje premijer Radovan Višković, postati tradicionalna. Nije ovo samo pokazivanje šta je to Republika Srpska danas, već pokazujemo i koliko su snažne veze Republike Srpske i Srbije, i iz godine u godinu se pokazuje da su naši odnosi, naše bratske veze sve jače i čvršće. Ovim mi pokazujemo čitavom svijetu da nemamo šta da krijemo, da imamo sasvim transparentne, legalne, na zakonom zasnovane odnose, na sporazumu koji smo potpisali između Republike Srpske i Srbije o specijalnim i paralelnim vezama, da ovakve događaje zajedno organizujemo i mi ćemo to raditi u narednom periodu. Kompanije iz Srpske i Vojvodine zajedno će nastupati na međunarodnim sajmovima, dogovoreno je na susretu privrednika. Dogovorena je i pomoć za 12 kompanija iz Srpske kojima je potrebna dokapitalizacija i partner u Srbiji, a premijer Radovan Višković naglasio je i problem kompanija iz Srbije sa sjedištem u Federaciji BiH. Dok stari i novosadski traje već 100 godina, mlađi Bjeljinski sajam nastao na znanju i iskustvima novosadskog prerasta u najveći u svojoj regiji, a dva direktora saradnju planiraju podići na međunarodni nivu. Veliki broj izlagača koji nastupaju iz inostranstva ovdje u Republici Srbije, odnosno u Novom Sadu na Poljoprivrednom sajmu, sigurno mogu biti i izlagači, odnosno i posetioci i učesnici B2B aktivnosti i u Bjeljini. Naravno da imamo problem barijere i granica, ali do nas je, do nas kao organizator ovakvih sajmskih manifestacija, da pružimo priliku svima. Na sajmove će i domaći privrednici, ali i međunarodni. Dvije komore potpisale su sporazum o zajedničkom nastupu privrednika na međunarodnim sajmovima, a zajedno se traži pomoć i za posrnule kompanije iz Srpske. Napravljen je spisak od 12 kompanija za dokapitalizaciju i partnerstvo sa kompanijama iz Vojvodine. Poput Levite i Šećerane u Bijeljini i tako dalje, znači to su privredni subjekti u Republici Srpskoj koji su ili u stečaju ili imaju, da kažem, ozbiljne probleme u svom funkcionisanju. I već je iskazan interes određenih privrednih subjekata u Srbiji. Sljedeći korak je da već nastupimo na prvim narednim zajedničkim manifestacijama sa Privrednom komorom i privrednicima iz Republike Srpske, da objedinimo našu ponudu u tom smislu ekonomskom i privrednom, da prikažemo naš ambijent za ulaganje. Traži se i način da se vojvođanske kompanije sa sjedištem u Federaciji preregistruju u Republici Srpskoj. Ako imate neku kompaniju, ne želim sad ničije ime da pomenem, koja značajan broj svojih proizvoda prodaje u Republici Srpskoj, a sjedište recimo u Tuzli ili Sarajevu, Mostaru i tako dalje, kompletan PDV za sve te proizvode koji su prodati u Republici Srpskoj ide u Tuzlu, Sarajevo ili Mostar. Višković je naveo da ne postoje administrativne mjere koje bi natjerale kompanije iz Srbije da se preregistruju u Srpskoj, ali da će sjesti i razgovarati sa njihovim predstavnicima.